pozdravljam sve prisutne i naravno sve uposlenike najbolje doma zdravlja u Bosni i Hercegovini. Izražavam zahvalnost mom prethodniku, Medaliji Džambiću, tadašnjem gradonačelniku Tuzle, koji je još 1970. godine zacrtao cilj da ovaj grad ima najbolji dom zdravlja u Bosni i Hercegovini. Zahvaljujem jednog od očeva medicine u Tuzli, profesoru doktoru Ibri Pašiću, osnivaču regionalnog kliničkog centra i medicinskog fakulteta u Tuzli. Mi smo izdvojili, građani Tuzle su izdvojili pola miliona maraka. Ne u fasadu, nego u hitnu pomoć. Najhitniju i najpotrebniju pomoć građanima kada mi je pomoć hitno potrebna. Ovo naše nije jedino ulaganje. Naš sljedeći korak je lift. Ovaj dom zdravlja mora ostati najbolji u Bosni i Hercegovini. Od uprave i direktora očekuje da čuva sistem vrijednosti zdravstvenih radnika. Jer od toga nama zavise zdravlje i život, nama građanima, nama pacijentima. Da se ne dogodi da neko, ako nema dan ljekarske prakse ili nema medicinskog znanja, upravlja sistemom doma zdravlja. Direktoru je to poznato, primarno. Nama, građanima, ništa nije važnije od zdravlja. Već oni koji imaju najveće znanje. Kako god se zvali, šta god misli o politici, o bilo čemu, to moraju biti najveći poznavaoci medicinske nauke, struke, u praksi dokazani. Ako uz ovako stvorenu dobru infrastrukturu koristimo najvažniji faktor koji nema sad problema sa infrastrukturom, koji nema problema kao u regionalnom kliničkom centru, da ima doktora sa znanjima, nema sala, dovoljno opremljeni, pa se pacijente naručuje za 17. godinu na operaciju, a čovjek u juče iskočio konjem. Ja u ime građana i osnivača grada Tuzle, dakle, obećao nakon ovih pola miliona maraka izdvojeni od građana. Nova ulaganja, sljedeći korak je lift. Funkciji pacijena, ali i uposlenika. Ali vi meni, direktore, obećajte. Nema drugih kriterija, nikakvih, osim kriterija znanja, i poštenja. Drago mi je, veliko mi je zadovoljstvo i velika čast što mogu kazati u ime svih građana Tuzle ovu najbolju stanicu hitne pomoći u Bosni i Hercegovini proglašavam otvorenom.